U toku je Pirotsko kulturno leto, programi za najmlađe, mlade, ali i starije. Na maloj sceni Keju u galeriji Čedomir Krstić, na Omladinskom stadionu brojna dešavanja, koncerti, izložbe, predstave. Lokalna samouprava Pirota donela je odluku da svi programi i prevashodno zakazani koncerti budu u potpunosti besplatni. Već u subotu 29. jula na maloj sceni nastupa bend Artan Lili, kome je prethodi nastup DJ-a. Koncert počinje u 21 sat i besplatan je. U nedelju 12. augusta, kada je Dan mladih, želimo na maloj sceni da Dan mladih obeležimo također kroz jedan koncert, odnosno kulturnu manifestaciju, gdje će okosnica biti bend Ane Štajduhar. Takođe ovaj besplatno imaćemo u ponedeljak 21. otvaranje e, festivala Čilima drugog poredu koji ovaj mi radimo. Tu planiramo da festival otvori bend Ničim izazvan, ali imamo i zatvaranje festivala gde planiramo e, Jovan Marioković Balkan Salsa bend da zatvori sve to. Dakle, mi imamo četiri koncerta u veoma kratkom vremenskom periodu na, na maloj sceni koji će oplemeniti i kulturno leto koje je počelo sa Lexington Bandom i sa raznim drugim programima. Do kraja nedelje u sklopu pirotskog leta Dom kulture organizuje tri programa. Sutra je od 19.30 deči i karavan na maloj sceni. Uz maskote Spajdermena, Hello Kitty i Marshala bit će i oslikavanje lica najmlađih. Poemsko veče posvećeno pesmama Silvane Armenulić i Tome Zdravkovića je u nedelju 30. jula u 20 sati na maloj sceni. Već iduće večeri bit će izvedena monodrama Život je Loto. Dečija predstava i 1. avgusta na maloj sceni, a 2. avgusta Igorov magični šou. Međunarodni folklorni festival održava se od 7. do 10. avgusta, a ulaz na koncerte na Omladinskom stadionu se neće naplaćati isplaćivati. Svi programi za decu počinju u 19 sati i 30 minuta. Zatim imamo 16. i 17. avgusta dve večeri na maloj sceni gde ćemo opustiti stare crtene filmove, tako da pozivam ne samo decu nego i one starije neka dođu da se podsjetimo crtenih filmova koje smo gledali. I naravno, posle 18. avgusta imamo koncert klasične muzike koji će također biti na maloj sceni, to je također program koji je trebao da bude, u, odnosno program koji u okviru obležavanja 100 godina Keja. 25.8. hor Doma kulture će biti na Keju, imaće svoj koncert i naravno tamo negde 28. je Slava grada i pozivam naravno na sve naše sugrađene, neka dođu, neka pogledaju e, programe, e, kao što je malo pre zamenik rekao, svi programi su besplatni, tako da će i Međunarodni folkorni festival ove godine ulazit biti besplatan i verujem da će Omlenski stadion biti prepun. Mala scena opravdala je svoje postojanje, istakli su danas predstavnici lokalne samouprave. Stvorene su uštede kojima se finansira dodatno ulaganje u kulturna dešavanja i zato su svi programi na Pirotskom letu 2023 besplatni.